Slava eparhije Osječko-Poljske i Baranjske Sveti despot Stefan Štiljanović ove godine proslavljena je u baranjskom selu Karanac. Svetu arhijerejsku liturgiju tim povodom služio je episkop Osječko-Poljski i Baranjski gospodin Lukijan, uz sasluženje sveštenika ove eparhije. Ovo je zaista jedna velika čast da se proslava eparhijskog dana održava u jednoj maloj parohiji kao što je parohija Karanačka i zaista njegovo preosveštenstvo, episkop Osječko-Poljski i Baranjski gospodin Lukijan nam je učinio veliku čast što je pristao da se odazove našem pozivu i što je pristao da se proslava eparhijskog dana održi ovdje u Karancu. Hram u Karancu posvećen je upravo svetom despotu Stefanu Štiljanoviću i jedini je hram u Osječko-Poljskoj i Baranjskoj eparhiji koji nosi ime ovog svetitelja. Eparhijska slava već je ovdje proslavljana 90. godina jer je Karanac pripadao Kneževo-Vinogradskoj parohiji i ovdje je od 1988. godine otpočeta sa gradnjom crkve, prve u tadašnjoj Bačkoj eparhiji posle Drugog svjetskog rata i slava Bogu mi smo je uspjeli završiti. 1991. godine Baranja i sve parohije i crkvene opštine u ovom delu Baranje pripale su vaspostavljeno, znači obnove eparhije Osječko-Poljskoj i Baranjskoj, a odmah po ustoličenju našeg episkopa Lukijana Sveti arhijerejski sinod je odobrio da mi kao eparhija uzmemo za svoju slavu, eparhijsku slavu za svoga patrona, zaštitnika svetog Stefana Štiljanovića. Besedu o liku i delu ovog svetitelja, nekada veoma poštovanog na području Slavonije, Baranje i Srema, držao je protojerej Stavrofor Dušan Kolundžić. Njegova dela učinili su da on zasvetli zaista u srpskom narodu kao posljednji u plejadi srpskih kraljeva, despota u srednjem veku i time otvori put u novi vek, u ono što su Srbi kasnije postigli i svojom borbom i svojom verom za očuvanje i vere pravoslavne i svoje srpske nacije. Sveti arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve doneo je odluku da se mošti svetog despota prebace iz Beograda u manastir Šišatovac na Fruškoj gori, gde su bile do 1942. godine, kada su prebačene zbog ustaškog skrnavljenja srpskih svetinja u ovom delu Srema.